štapce na suprotnim tribinama. Svaka strana dobila i čuvare, za svaki slučaj, da bi se obuzdali oni najtemperamentniji. I tako sve je bilo spremno za početak derbija. Prva eksplozija oduševljenja nastupila je kada su na teren istrčale skupocene noge njihovih ljubimaca. Samo nekoliko trenutaka kasnije usledila je nova injekcija za navijače. Igrači su im lično predali bukete cveća. Vrhunac napetosti je dostignut, a onda je počeo rasplet događaja na samom terenu. A na tribinama, na presek uzbuđenja, radosti i tuge. Prvu radost doživjeli su simpatizeri Zvezde, kada je Džajić postigao gol. 1:0. Na sreću navijača oba tima, ovaj derbi se nije završio bez golova i tako su došle do izražaja sve dugotrajne pripreme za izlive radosti i oduševljenja i to ravnomerno. Prvo su se oduševljavali zvezdaši, a zatim kada je Košić izjednačio na 1:1 navijači Partizana. Kasnije, nagoveštaju pobede, radovali su se ljubitelji crno-beli kada je Partizan preko Đorđevića poveo na 2:1. Ipak, rasplet ovog fudbalskog okršaja završen je pomirljivo, jer je Aćimović izjednačio rezultat na 2:2. Većina navijača iz oba tabora složila se da je ovakav ishod bio najrealniji.